Kako bi se ublažile posledice drugog talasa krize, vlada Srbije usvojila je paket mera pomoći poljoprivredi i privredi. Podsticaj i agraru iznose 10,8 milijardi dinara, a privredi 6,8 milijardi dinara, ako se računa i pomoći industriji vagona koja će biti usvojena sledeće nedelje, prenosi RTS. Subvencije u poljoprivredi delit će se kroz tri programa. Za podsticaj poljoprivredne proizvodnje kroz regresiranje repromaterijala za ratarsku i povrtarsku proizvodnju i premije za mleko bit će izdvojeno 6,5 milijardi dinara, a za unapređenje genetskog materijala u stočarstvu i za strukturne podsticaje 2,5 milijarde. Za usavršavanje stručnjaka i primenu modernih tehnologija bit će izdvojeno 1,8 milijardi dinara. I pored restriktivnog budžeta i neophodne štednje, pomoć dobija i privreda. Ove godine nema subvencionisanih kredita za likvidnost i investicije, ali je tu paket kreditne podrške preko Fonda za razvoj od 2,5 milijarde dinara, kao i program mera za ublažavanje negativnih efekata svetske ekonomske krize. Osim toga, 600 miliona dinara pomoći namenjeno je fabrikama koje proizvode kamione, autobuse, traktore, a milijardu dinara vagonogradnji. U razvoj turizma kroz subvencije biće uloženo 2,7 milijardi dinara. Ministar ekonomije i regionalnog razvoja Nebojša Ćirić najavio je da će sledeće nedelje biti usvojena uredba za realizaciju sredstava za podsticaj stranih i domaćih investitora u vrednosti od oko 5 milijardi dinara. Vlada Srbije je utvrdila predlog izmena i dopuna zakona o porezu na dodatu vrednost kojim se predlažu poreske olakšice za kupovinu prvog stana građanima koji kupuju stan po neprofitnim uslovima od jedinica lokalne samouprave. Predloženo je da se tim građanima omogući pravo na povraćaj PDV-a pod uslovom da su isplatili ugovorenu cenu stana sa PDV-om. Nezavisni sindikat prosvetnih radnika Vojvodine održao je preskonferenciju na temu isplata jubilarnih nagrada za 2009. i 2010. O tome koliko su prosvetari čekali na isplatu, kako ona sada teče i zašto su prosvetari bili nezadovoljni, govorila je Jelena Zejak, predsjednik gradskog odbora Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika u Subotici. Svima nam je poznato da se ovih dana počela realizovati isplata jubilarnih nagrada za 2009. i 2010. godinu i po rečima čelnika gradske uprave, ona će se okončati do kraja januara ove godine. Mi iz Nezavisnog sindikata smatramo da nema ni jedan opravdani razlog zašto se jubilarne nagrade ne isplaćuju svima u isto vreme, a ne da se čeka kraj januara, jer su sredstva novčana na gradski budžet legla 30. decembra, u iznosu od 13 miliona dinara, a isto toliko, po rečima čelnika gradske uprave, je obezbeđeno iz gradskog budžeta i da je ta suma od 26.000, odnosno miliona dinara, dovoljna za isplatu svim zaposlenim koji su to pravo ostvarili u 2009. i 2010. godini. Na kraju, u sindikatu su istakli da su ipak zadovoljni što se počelo sa isplatom i da je određeni broj prosvetara u subotičkim obrazovnim ustanovama dobio jubilarne nagrade koje sleduje. Dekani Ekonomskog fakulteta iz Subotice i Fakulteta za logistiku iz Celja, profesor dr. Nenad Vunjak i profesor dr. Martin Ivan Lipičnik, potpisali su juče sporazum o izvođenju zajedničkog master programa pod nazivom Logistika sistema u ekonomiji. Nakon što završe ovaj master program, studenti Ekonomskog fakulteta će dobijati diplome master ekonomije sa usmerenjem logistika u financijama i bankarstvu, dok će studenti iz Celja biti inženjeri logistike. I jedni i drugi će sa diplomama moći da rade u zemljama Evropske unije bez nostrifikacije. Nastava će se izvoditi u Novom Sadu i u Celju po principu ex katedra videokonferencija, a studenti će dobijati literaturu i snimke predavanja na DVD-u. I potem, kod svak normalni akademski človek, iščeš kontakte. Najprej tam, kjer so že bili, kjer poznaš ljudi, kjer veš, da je okolje, ki je sposobno novo idejo tudi prevzeti, prenesti. In seveda najbližje nam je bila fakulteta Ekonomska fakulteta iz Subotice. Jaz sem ponosen, da je to tako, kajti Ekonomska fakulteta je starejša inštitucija od nas, je bolj ugledna, ima večjo tradicijo, ima več kaj pokazati in glede na to, da smo se dogovorili, da sodelujemo, smo se dogovorili, da združimo te naše resurse, naše ideje, da tisto, kar je najboljšega na Ekonomski fakulteti v Subotici, pa tisto, kar je najboljšega pri nas, združimo v enovit program. Nastava se sad izvodila samo u Novom Sadu.
ima razloga jer ne možemo, Subočane bi išli isto u Novi Sad, Beograđane bi dolazili u Novi Sad, Nišlije bi dolazili u Novi Sad, znači svi koji žele da steknu takvu diplomu koja će imati pečate jednog drugog univerziteta, jednog i drugog fakulteta, znači double degree, znači diploma sa, zajednička sa 4 pečata, garantuje da sa tim diplomama se može raditi u zemljama Evropske unije bez nostrifikacije. Ali to znači da moramo da ispunimo u predavanjima sve standarde koji su predviđeni od strane Evropske unije, odnosno kako radi to Fakultet za logistiku, i mi smo spremni da to prihvatimo. Zašto sam kazao studenti drugih gradova? Pa ja lično mislim da će to biti prilika da roditelji koji šalju svoje decu u Peštu i Beč sad kažu pa valjda je bolje i posjeti Novi Sad, da su bliže kod nas, a dobit će, neću da kažem, veće, ali isto znanje kao da tamo slušaju nastavu na engleskom, nemačkom ili nekom drugom jeziku. Ukoliko akreditaciona komisija odobri master program logistika sistema u ekonomiji, nastava će početi već 1. oktobra. Plan je da bude upisano 125 studenata. U protekla dva meseca kontakt centru 024 podneto je 319 zahteva, od kojih je rešeno 290. Najviše zahteva podneto je prema službi za inspekcijsko-nadzorne poslove gradske uprave i javnim komunalnim preduzećima Direkcije za izgradnju čistoće i zelenilo i vodovod i kanalizacija. Odnosili su se na probleme u vezi sa komunalnom inspekcijom, saobraćaj, putnu infrastrukturu i javnu higijenu. Iz javno-komunalnog preduzeća Subotica Trans obaveštavaju građane da će od ponedeljka važiti novi red vožnje koji se može kupiti na šalterima na autobuskoj stanici ili preuzeti sa sajta www.sutrans.rs. Iz ovog preduzeća posebno skreću pažnju putnicima koji koriste liniju broj 3 da je polazak sa Bajskog puta sa 6 pomeren na 5 časova i 55 minuta, a sa Makove sedmice sa 6.30 na 6.25. Na liniji broj 6 autobus koji je polazio u 5.10 od garaže ka Malom Bajmoku u buduće će polaziti u 5.05. Zamena starih invalidskih parking karata novim vršit će se do kraja januara u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Parking u ulici Đure Đakovića 23/2, saopšteno je iz ovog preduzeća. Od dokumentacije potrebno je priložiti fotokopije lične karte, saobraćajne dozvole i rešenja o stepenu invaliditeta i jednu fotografiju korisnika. Od početka godine ove karte su univerzalne i važe na teritoriji cele Srbije, na mestima obeleženim za parkiranje osoba sa invaliditetom. Zbog radova na elektroenergetskim objektima u ponedeljak će doći do povremenog prekida u isporuci električne energije ne dužem od sat vremena od 8 do 13 časova u ulicama Sekereš Lasla i Kordunskoj sa okolinom zbog orezivanja rastinja od strane javno-komunalnog preduzeća Čistoće i zelenilo. Prema julijanskom kalendaru kojeg se pridržava Srpska pravoslavna crkva, sutra je prvi dan nove godine koji se zove još i Mali Božić. Osim Srpske pravoslavne crkve, julijanski kalendar poštuju ruska, gruzinska i nekoliko malih pravoslavnih crkava, 4 stare patrijaršije, Vaseljenska, Jerusalimska, Antiohijska i Aleksandrijska i svi svetogorski manastiri. Košarkašice Spartaka u prvom delu prvenstva igrale su po sistemu toplo-hladno, u pojedinim mečevima nedostajalo im je i sportske sreće, pa u drugi deo takmičenja ulaze sa 10. pozicije na tabeli Prve lige Srbije. U halu u Dudovoj šumi u goste dolazi ekipa Vrbasa, koja je trenutno treća na tabeli i sigurno je favorit u ovom meču. Košarkašice Spartaka pokazale su da možda i bolje igraju protiv jakih protivnika, a utakmica počinje sutra od 20 časova. Dovoljno smo se odmorili, imali smo pojačane treninge, znači pojačana kondicija. Nadam se da smo spremni za sutrašnju utakmicu. Očekujemo ekipu Vrbasa, oni su treći na tabeli, dosta jaka, iskusna ekipa. Zdravi smo sve, nema povređenja. Znači, utakmica je sutradan u subotu, u 8 časova u hali sportova. Pozivamo gledalce da nam budu podrška. Stonoteniseri Spartaka pred početak sezone očekivali su borbu za opstanak u ligi i nisu davali nerealna obećanja. Međutim, dobrim radom i velikim zalaganjem uz vrhunske uslove u novoj hali, očigledan je uspon forme, a očekivanja lagano rastu. Prvu šansu za dokazivanje stonoteniseri Spartaka imaće već sutra protiv ekipe Medijane iz Niša, koja je i najprijatnije iznenađenje lige. Počeli smo lagane pripreme za početak Super lige koja počinje sutra u 18 časova. Igramo protiv ekipe Medijane iz Niša.
Ako me pitate kakva je ekipa Dalesava, nije ona i stvari iznenađenje Superlige. Mi smo mislili da će oni ispasti glatko iz Superlige, ne, oni su zauzeli sedmo mesto, tako da bit će interesantna borba i vaše gledaoce očekujemo da dođu na meč i da nam pomognu u navijanju. Takrić nam ima malo upalo mišiće od ovih, malo smo pojačali te treninge, rekao sam malo pre da su nam došli u posetu, tu već tri dana treniramo ekipa Ade i ekipa Čoke, zapravo Čokanke, četiri devojke koje se bore za titulu prvaka države, isto su tu bili, znači pojačali smo treninge, ali bit će do sutra do meča će biti sve u redu. Uz dobru igru kod kuće, da bi se ušlo u play-off, potrebno je zabeležiti po neku pobedu na strani protiv ekipa iz vrha tabele. Razgovarali smo i sa Robertom Santom, sportskim direktorom kluba. Sad u nastavku prvenstvo koje sutra počinje, drugi deo znači šampionata, igramo sa Medijanom, vrlo je bitno da sve one ekipe koje smo na početku prvenstva smatrali kao nekim konkurentima za opstanak u ligi, naravno mi se više ne borimo za opstanak nego za play-off, ali sve one dolaze kod nas u Suboticu, praktično to je jedna velika prilika za nas da uknjižimo sve one bodove, a u borbi za play-off bi nam trebala jedna pobeda u gostima, jer sve tri ekipe koji su ispred nas, to je četiri, mi se svima igramo u gostima, i sa Kikindom, i sa Crvenom zvezdom, i sa Partizanom, tako da ako uspemo da pobedimo jednu gostima, to je najrealnije da pobedimo Partizan, onda možemo da se nadamo i mestu u play-offu. Santo je na kraju istakao da je najvažnije da je klub postavio sistem rada u kome se puna pažnja poklanja mladim kategorijama, a planovi se prave na duži period. Vreme za vikend. Sutra malo hladnije i vetrovito uz promenljivu oblačnost. Vetar pojačan, zapadni i severozapadni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura minus 2, a maksimalna do 4 stepena. Narednih dana sve hladnije i većinom oblačno sa povremenim slabim snegom. Veća šansa za sneg je u centralnim i južnim predelima Srbije u nedelju i ponedeljak, dok je u utorak sneg moguć u većini krajeva.